Zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Mladen Bosić jedini je poslanik iz Republike Srpske koji je glasao protiv inicijative SNSD-a da se na sjednici predstavničkog doma raspravlja o smjeni od danas predsjedavajućeg Šefika Džaferovića. Poslanici SNSD-a tražili su da u dnevni red bude uvrštena odluka o razrješenju Džaferovića zbog njegove ratne prošlosti. Nakon što je zahtjev nije dobio podršku, napustili su sjednicu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine krajem 2015. godine podiglo je optužnicu protiv bivšeg komandanta 3. korpusa takozvane armije Republike BiH Sakiba Mahmuljina. Sudimo se po komandnoj odgovornosti za iste zločine za koje je bivši potpredsjednik federacije Mirsad Kebo optuživao nekadašnjeg načelnika Centra službi bezbjednosti Zenica Šefika Džaferovića. Ipak u tužilaštvu BiH su u martu 2015. odlučili da istragu protiv Džaferovića ne sprovode. Šef kluba poslanika SNSD-a Staša Košarac smatra da je to dokaz uticaja SDA na pravosuđe BiH. Zbog toga su, kaže Košarac, ponovo zatražili smjenu Džaferovića. To nas vređa i smatramo da takva osoba nas ne može predstavljati. Od poslanika iz Republike Srpske čini se da tako misle samo u SNSD-u. Ostali nisu bili u sali, nisu glasali ili su se suzdržali. Ipak samo je zamjenik predsjedavajućeg i poslanik SDS-a Mladen Bosić bio protiv da se uopšte raspravlja o Džaferovićevoj smjeni. Lopticu je kasnije prebacivao u teren SNSD-a. Nije im smetalo da budu u vlasti ni sa Džaferovićem, ni sa Cikotićem, ni sa bilo kojim drugim koji je bio osumnjičen ili potencijalno osumnjičen za bilo kakav ratni zločin. Ovdje se radi o produbljivanju krize. Imamo dilema. Ili je Mladen Bosić dalje sam ostao u ideji da negira interese Republike Srpske, ili ovi drugi mijenjaju svoj politički kurs. Ili su se priklonili Vukoti Govedarci ili i dalje su u fazi predomišljanja. Od danas predsjedavajući predstavničkog doma Šefik Džaferović podsjetio je na odluku o obustavljanju istrage tužilaštva BiH protiv njega. Poput Bosića optuživao je SNSD da stvara krizu i da kupe političke poene. Ovo nema nikakve veze sa mnom, ali ide preko mojih leđa i ovo je politička tortura prema meni. Slučaj Džaferović bio i ispit vlasti na nivou BiH. Protiv prijedloga SNSD-a bilo i ukupno 18 glasova, ali ne i svih poslanika većine. Na glasanju nisu bili Šefsudi Mehmedović, Senad Šepić i Sadik Ahmetović, koji su već dugo u hladnom ratu s rukovodstvom SDA. U HDZ-u su se gotovo svi suzdržali.